tačke, linije, ravni uglovi i trouglovi, ali i stilske figure, akcenti i glasovne promjene, noćna mora su malih maturanata koji su probne testove polagali polovinom aprila, a još nešto manje od 2 mjeseca im je ostalo da se spreme za polaganje od kojeg zavisi hoće li upisati željenu srednju školu, dopunska nastava, privatni časovi ili pripreme putem interneta. Idem redovno na pripreme i kući vežbam dosta iz zbirke koje smo dobili za to. Vežbam iz vežbanki koje sam kupio i to je to. Privatni časovi? Ne. Pripremu putem interneta? Ne. Koristim 3 zbirke koje imamo i idem na pripremne nastave koje drže nastavnici. Privatni časovi? Ne. Pripremu putem interneta? Da, radim testove od prošle godine. I dok pojedini roditelji izdvajaju od 800 do 1200 dinara po privatnom času za svoje maturante, u Staropazovačkoj osnovnoj školi Simeona Ranicki pripremna nastava iz srpskog jezika i matematike uveliko se održava. 2 nastavnice srpskog i 1 nastavnik matematike trude se da se svakom učeniku posvete maksimalno. Ja na časovima pokušavam njima da stavim akcenat na to šta im je bilo prethodne godine na prijemnom, da bi se bazirali na tim stvarima, tako da, ali geometrija je generalno uvijek u matematici najteža, tako da to je ono što je nekako i najveći problem. I na probnom prijemnom je također geometrija urađena u najlošije od svih oblasti. Mi od januara već organizujemo pripremnu nastavu za sve osmake iz svih predmeta koji se polažu na završnom ispitu. Pripreme se organizuju svake druge nedelje, svi učenici mogu da prisustvuju, roditelji su obavešteni o tome, a u narednom periodu kada se završi redovna nastava sledi i ona obavezna pripremna nastava koja će se organizovati tokom juna. U najmlađoj osnovnoj školi u Staropazovačkoj opštini 18., 19. i 20. juna malu maturu polagaće 77 učenika.